Ja vas iskreno pozdravljam, selamim i želim prije svega dobro zdravlje svima vama koji ste ovdje, svim građanama Bosne i Hercegovine, Bošnjacima specijalno, baš zbog toga što je nad vama počinjen genocid, najgoriji i najmonstruozniji genocid na svijetu. A u to ime želim da kažem, kao nisam znači ostali, nisam Hrvatica, nisam Srpkinja, što znači da sam se izjasnila kao Bošnjakinja i želim da me takvu prihvatite, da mene i ja vas podržim u svim inicijativama koje se tiču naše jedne jedine domovne Republike Bosne i Hercegovine, koja je to bila, bit će i ostaće, bez obzira na sve strijele otrovne koje dolaze sa strane. Predlažem u ime toga da se malo, kako bih rekla, da iz leđa bacimo to referendum Dodika glupana koji no, naravno plaćam da to radi, da podnesemo inicijativu predsjedniku Izetbegoviću kao sinu rahmetli Alije Izetbegovića, koji je ipak potpisnik tog nesporazuma, da on lično traži da se povuče taj potpis sa Dejtonskog nesporazuma, da mi tražimo automatski povrat Ustava Republike, to jest reformu Ustava Republike Bosne i Hercegovine, jer zakon, legalni zakon Bosne i Hercegovine je Ustav, Srbije je Ustav, Crne Gore je Ustav, znači to je kao lijek bez kog ne možete. Ustav jedne države je zakon, a mi smo po zakonu, tom ustavu, dužni po članu 154 i 155 da branimo, čuvamo, štitimo i da umiremo, kako kaže moj prijatelj Jusuf Pušina, da damo svoj život za ovu državu, jer druge nemamo i druga nam i ne treba. Hrvatska, Srbija, ostale države genocidne su države za sebe. Bosna i Hercegovina je srce Evrope i bila je uvijek u Evropi i ostaće kao takva, za razliku od Evrope koja je laž, kao i Srbija. Toliko.